Politička trakavica oko rekonstrukcije vladajućih garnitura na federalnom i državnom nivou nastavlja se na liniji SDP, SDA i SBB. Gotovo nemogućom misijom čini se raspakivanje vlasti na federalnom, a domino efektom i na državnom nivou. Analitičari i opozicija sigurni su u jedno. Bivšim koalicionim partnerima ovo nije trebalo, jer novu političku krizu Bosna i Hercegovina teško može podnijeti. Besmislena postaje situacija u kojoj HDZ smjenu ministara SDA na državnom nivou SDP-u uvjetuje s 5 ministarstava na federalnom nivou. Zašto? Zato jer čini se SDP niti želi, a niti može tako lako ukloniti SDA iz entitetske vlasti. Analitičari smatraju da bez ustavnog nasilja nad predsjednikom i podpredsjednikom federacije rekonstrukcije vlasti neće ni biti. Nije lako tako izvesti promjenu vlade federacije i onda na tom elementu se pokazuje sav besmisao lagumđine političke taktike. Politička kriza proizvedena u SDP-u tvrdi Kazaz rezultat je lagumđine precijenjenosti, jer nema stvarnu političku moć. Njegova relativna politička pobjeda može voditi samo ka privatizaciji nekakvih bitnih firmi tipa Elektroprivreda ili BH Telekom i kontroli policije. Prodaju uspješnih kompanija kao razlog za stvaranje krize vide i u stranci za Bosnu i Hercegovinu. Proizvodnja političke krize jeste jedino što SDP radi od oktobra 2010. ističe predsjednik. Tako tvrdi i opstaju u vlasti. Jedini rezultat ističe je da država tone sve dublje. Rekao bih, ovdje se proizvodi onaj sistem hljeba i igara. Hljeba nema nikako, a igre su svaki dan o glavi čovjeku. Rekonstrukcija vlasti na nivou federacije i države gotovo pa je neprovodiva, ističe Jerlagić. Izlaz vidi u novim općim izborima, koje treba održati paralelno sa lokalnim. Opozicija iz Republike Srpske smatra da se narednih mjeseci zbog svega nećemo baviti ozbiljnim reformama. Jedina ozbiljna stvar koju možemo očekivati, to je zaduživanje. To je sastavni dio političkog života ove nesretne zemlje koja se bavi, nažalost, svih ovih godina glupim, bespotrebnim stvarima, umjesto da se bavimo stvarnim životom, zaposlenošću, platama. Proteklih dana u ovoj priči bilo je dosta neprincipijelnosti. Samo je jedan političar u svemu ostao principijelan, Dragan Čović. Od odbijanja manjeg broja ministarstava od onog koji pripada legitimnim predstavnicima Hrvata u vladi federacije iz marta 2011. do principijelnog stava da dva HDZ-a trebaju zauzeti ministarske pozicije koje pripadaju Hrvatima u vijeću ministara BiH uzmjesto predsjedavajućeg. Nimalo beznačajna nije bila ni uloga Bože Ljubića, koji je interes Hrvata stavio ispred stranačkog, prepustivši Čoviću vođenje cijele akcije. Sada je već sasvim izvjesno da će HDZ ostati principijelan i u novo nastaloj situaciji, pa je već posve jasno da od rekonstrukcije vlasti na svim nivoima nema ništa.